I twinning škole kao modeli odgojno-obrazovnih ustanova koje su se istaknule kvalitetom integracije informacijsko-komunikacijskih tehnologija i međunarodne suradnje te modelom upravljanja podijeljene odgovornosti u svom redovnom radu već okupljaju učitelje budućnosti, ali i učenike budućnosti. Jer učenici in-twinning škola su važan čimbenik u implementaciji i inovaciji digitalnih kompetencija u odgojno-obrazovnom procesu. I u okviru tog natječaja postoje posebne mogućnosti upravo za e-twinning škole u okviru aktivnosti školskih partnerstava. Budući da je kombiniranje fizičkih mobilnosti i virtualne suradnje važan element ove vrste partnerstva, uporaba portala e-twinning i status e-twinning škole bit će posebno vrednovani u projektnim prijavama za školska partnerstva.